Ukoliko lokalna skupština po okončanju javne rasprave usvoji predloženi tekst nacrta odluke o izmenama i dopunama odluke o lokalnim administrativnim taksama, za zahtev, molbu, predlog, prijavu i drugi podnesak, ova taksa će iznositi 300 umjesto dosadašnjih 290 dinara. Taksa za žalbu protiv rešenja, za rešenja koja donosi organ opštine i za uverenja, bit će veća za 10 dinara. Na osnovu proletos usvojene odluke o taksi prevozu putnika, predloženo je da se za izdavanje rešenja kojim se odobrava obavljanje taksi prevoza plaća 900 dinara, za izdavanje taksi dozvole 1600 dinara. Zbog usaglašavanja sa zakonom o planiranju i izgradnji koji predviđa izdavanje lokacijskih uslova umjesto lokacijskih dozvola, predložene izmjene kod izdavanja lokacijskih uslova za trafostanice predviđaju taksu od 18.000 dinara. Kod izdavanja lokacijskih uslova za pomoćne objekte, odnosno garaže, ostave i drugo, predlaže se nova taksa od 10.000 dinara po kvadratu, a za parkinge 450 dinara za 1 kvadratni metar. Miodrag Teodorović, načelnik Odeljenja za financije, je nedavno u razgovoru za radioteleviziju Stara Pazova u kontekstu izmjena zakona o finansiranju lokalne samouprave, na osnovu koga će Republika iz opštinskog budžeta iduće godine uzeti oko 50 miliona dinara, najavio kako će manjak novca biti nadoknađen. Ono što je u nadležnosti lokalne samouprave, to je lokalna poreska administracija koja obavlja znatne deo poslova gdje se ubiru prihodi koji su u nadležnosti, direktnoj nadležnosti lokalne samouprave kao porez na imovinu, razne takse koji su jedan od značajnih izvora prihoda. Javna rasprava o nacrtu ove odluke traje do 7. decembra, a pisane primjedbe se mogu predati na pisarnici opštinske uprave ili na mail rasprava@starapazova.rs. Ovo povećanje lokalnih administrativnih taksi je u skladu sa usklađenim dinarskim iznosima republičkih administrativnih taksi koje su korigovane za godišnji indeks potrošačkih cena.